Sutra pretežno sunčano i vruće. Popodne se očekuje razvoj oblaka koji će ponegdje donijeti kišu i lokalne pljuskove. U mnogim krajevima očekuje se tropska noć, a minimalna temperatura će ostati iznad 20 stepeni tokom cijele noći. Najviša dnevna temperatura danas je bila od 34 do 39 stepeni, dok će sutra biti od 35 do 40 stepeni. U subotu bez većih promjena. Tokom dana pretežno sunčano i vruće, uz razvoj oblaka koji se popodne premještaju od sjevera i ponegdje će usloviti prolaznu kišu i lokalne pljuskove sa grmljavinom. Najviša dnevna temperatura će biti od 35 do 40 stepeni. Tokom nedjelje će biti pretežno sunčano uz malu do umjerenu oblačnost i veoma toplo. Najviša dnevna temperatura bit će od 33 do 38 stepeni. Bez većih promjena ni tokom ponedjeljka, kada će biti pretežno sunčano i vruće. Najviša dnevna temperatura bit će od 34 do 39 stepeni.